Odbornici lokalnog parlamenta vratit će se u Skupštinsku salu 1. oktobra u 9 časova, za kada je na kolegijumu predsjednika Skupštine dogovoreno da bude upriličena 22. redovna sjednica. Na dnevnom redu ćemo imati 10 tačaka. Kada govorimo o onim tačkama koje mogu da izazovu najviše interesovanje, tu se prije svega radi o rebalansu budžeta za 2024. godinu, predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o naknadi za komunalno opremanje građevinskog zemljišta. Na dnevnom redu će biti i dvije informacije. O stanju u vaspitno-obrazovnim ustanovama na području opštine Herceg-Novi za kraj prethodni početak ove školske godine, kao informaciju o realizovanim aktivnostima vezanim za primjenu odluke o mjesnim zajednicama. Tom odlukom se predviđa direktan izbor predsjednika i članova savjeta mjesnih zajednica. Tako, za razliku od nekih prethodnih, na ovoj sjednici nećemo imati veći broj tačaka. Pored ovih navedenih, kroz tačku izbor imenovanja trebali bi da pred odbornike predočimo, odnosno predlog rješenja o imenovanju članova Upravnog odbora zadužbine, odnosno Fondacije Aleksandar Duković. Nakon pribavljanja saglasnosti Ministarstva kulture i medija, u dnevni red 22. zasjedanja lokalnog parlamenta uvršten je i predlog odluke o postavljanju spomen obilježja istaknutim Novljanima Ani i Milivoju Zlokoviću.